Srpska liga Vojvodine počela je sredinom avgusta, a fudbaleri Jedinstva već na startu su pokazali koliko ozbiljno shvataju novu sezonu. Do sada je odigrano 6 kola, od toga imaju 4 pobede i 2 poraza. Fudbaleri iz Stare Pazove su trenutno na 4. mestu na tabeli sa 12 bodova, što je samo 3 boda razlike od prvorangiranog Radničkog 1912. Svakako borbenost i želje igrača treba se izdvojiti svake utakmice. Sad rezultat je u nekim momentima mogao da ode na našu stranu tim utakmicama koje smo izgubili, a mogao je i da bude još gori, tako da mislim da je ovako kako je trenutno, tako je najbolje. Golman Jedinstva Miloš Milinović smatra da je osnovni cilj kluba da pokušaju da dođu do samog vrha tabele i da se jednako dobro pokažu na gostujućem terenu kao na svom. Hoćemo više, hoćemo da ostvarujemo dobre rezultate i u gostima. Tako da nam je to u stvari sada motiv da pokušamo da pobedimo i da krenemo, otvorimo neku novu stranicu u kojoj bismo bili još bolji i igrački, ali i kao ekipa. Milan Vujasin, trener fudbalskog kluba Jedinstvo, ističe da je u ovoj sezoni napravljen novi, ozbiljniji tim u odnosu na prethodnu godinu. Dovedeno je 10 novih igrača, a u zavisnosti od postignutih rezultata do zime obaviće se ponovna selekcija. Očekivanja ove godine su da napravimo jednu ozbiljnu ekipu koja neće biti u situaciji da ispadne iz lige i da dolazi u bilo kakvu opasnu situaciju za ispadanje. Pokušamo da budemo u gornjem dijelu tabele među 5-6 ekipa, da stvorimo jednu ozbiljan jedan tim koji će konkurisati i koji će možda između tih igrača da se vidi već iduće godine da se pravi još ozbiljnija ekipa i da se napravi još bolji rezultati. Cilj u ovoj sezoni svakako jeste da fudbalski klub Jedinstvo vidimo među najboljima na tabeli, a novu priliku da se dokažu imaju već u subotu kada će na svom terenu igrati protiv ekipe Stanišić.